Sabina Ćudić, zastupnica u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine iz naše stranke, naša gošća u nastavku. Gospođa Ćudić se nalazi u našem eksternom studiju. Dobro vam jutro i hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, pozdrav gledateljicama i gledateljima i hvala na pozivu. Gospođo Ćudić, prema vašem mišljenju, kako se snašla vladajuća struktura tokom pandemije koronavirusa, naravno kada je u pitanju područje Federacije Bosne i Hercegovine? Pa pazite, ne volim govoriti paušalno, pa bih govorila o kriterijima na osnovu kojih, mislim, trebamo donositi procjene o načinima na koji se federalna vlada u ovom slučaju nosi sa pandemijom. Prije svega, korektno je reći da je vrsta krize sa kojom se suočavamo globalno nezapamćena i na neki način, naravno, ne nudi jasan set mjera kako se uspješno nositi sa njom, ali postoje kriteriji prema kojima mjerimo reakcije vlada. Prvi kriterij jeste blagovremenost reakcije, rekla bih, s obzirom da naravno ova vrsta vanrednih okolnosti zahtijeva brze i efikasne odluke. S druge strane, sami sadržaj mjera koje donosi vlada Federacije Bosne i Hercegovine i u konačnici transparentnost, dakle, i iskrenost vlada u ovim situacijama da zaista transparentno informišu građane ne samo o mjerama koje poduzimaju, ali i o greškama koje prave, te da preuzimaju odgovornost za greške koje prave. U sve tri ove kategorije, nažalost, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je doživjela, i ja to zaista kažem sa iskrenim žaljenjem, s obzirom da smo svi mi žrtve te vrste rada, odnosno nerada, doživjela fijasko. Ako govorimo o blagovremenosti reakcije, nećete naći zemlju u Evropi, nećete naći pokrajinu, region u Evropi koji je sporije reagovao od vlade Federacije Bosne i Hercegovine i statistike su tu i datumi neumoljivi. Mi ulazimo, dakle, u drugi mjesec, zapravo smo na pragu i trećeg mjeseca krize i mi i dalje nemamo jasne rokove, nemamo usvojen zakon, nemamo zakazane sjednice, da ne govorimo o državnom nivou koji će zasjedati tek u maju ove godine, što znači 2 do 2,5 mjeseca nakon početka krize. Ništa od ovoga ne uliva povjerenje građanima. Ako govorimo o sadržaju mjera, jasno je da su one najsiromašnije ekonomske mjere u regionu i Evropi i pri tome nejasno definisane, a ako pogledamo poteze vlade u protekla 2 mjeseca, vidimo koliko netransparentno se dodjeljuju sredstva i samim tim ne uliva nam povjerenje o načinima na koji će se paket ekonomskih mjera sprovoditi, odnosno način na koji će pojedini biti zaobiđeni, a možda drugi profitirati više. Tako da, analizirajući, dakle, sve ovo zajedno, bojim se da je ova kriza prevelik zalogaj za ovu vladu, jer i manje krize ova vlada nije uspjela riješiti i bojim se također da su pred nama jako teški mjeseci, ako ne i godine. Kada je u pitanju opozicija, da li je mogla biti tokom ovog perioda, shodno onome o čemu sada govorite, glasnija, odnosno reagovati na neki drugačiji način nego što jeste? Pazite, ja mogu ovdje govoriti ispred naše stranke i kluba naše stranke u federalnom parlamentu. Ja lično, a nadam se i moje stranačke kolege, mislim da je, kada se desi jedna ovakva kriza, ove veličine, mi smo na početku donijeli jasnu odluku da smo se opredijelili ne za politikanstvo, već za jednu radikalnu konstruktivnost i stavljanje na raspolaganje. Dakle, prvi poziv koji je bivši premijer kantona Sarajevo, Edin Forto, obavio na početku krize jeste da je zovnuo novog premijera gospodina Nenadića i potpuno se stavio na raspolaganje zajedno sa još timom bivših ministara i ministrica, dakle, kako bi nesebično i bezrezervno pomogli u ovoj krizi. Dakle, nismo ukazivali na neke stvari misleći da na samom početku ove krize ne treba nam distrakcija biti politikanstvo, već nam treba biti borba protiv ove krize na 2 fronta, zdravstvenom i ekonomskom. I zaista smo se trudili da ne iskoristimo ni na koji način ovu krizu politički i oportunistički, već da budemo dio rješenja, a ne nikako problema. Ali niz ogromnih propusta stvara političku odgovornost prije svega prema građanima da se na njih ukaže. S jedne strane zdravstveno, gdje smo jedinstvena zemlja, pazite, ne treba, ponavljam, biti nefer i reći svuda u svijetu određen procenat ljudi od ovog virusa umire, ali malo ćete naći zemalja u kojima ljudi umiru od kuće u agoniji boreći se za zrak koliko se i bore za pristup medicinskoj pomoći. Dakle, mi smo morali ukazivati i podizati i pitanje krivične odgovornosti kako
kako bi na neki način usmjerili vlasti u pravom pravcu, pozvali na odgovornost i zahtijevali jasnije, efikasnije i na kraju krajeva humanije reakcije. Tako da ne mogu govoriti za čitavu opoziciju i teško je naći balans u ovoj situaciji između traženja odgovornosti, ali i insistiranju na konstruktivnosti i mislim da naša stranka to pronalazi. Kako bi trebalo, evo, počevši od ove sedmice, drugačije reagovati? Prije nekoliko trenutaka sam pročitala i naslovnica dnevnog lista je u pitanju da Parlament Federacije Bosne i Hercegovine ove sedmice treba donijeti odluku o načinu finansiranja, odnosno u budžetu kada je u pitanju koronavirus. Da li je to izvisno? Niz je zabrinjavajućih stvari. Što se tiče naše stranke, mi smo uputili niz amandmana i mislim da ćemo sutra imati neke zvanične odgovore od vlade nakon sjednice vlade gdje će se, nadam se, razmatrati i svi amandmani pristigli kako od stranaka pozicije, tako od stranaka opozicije. Ono što jeste zabrinjavajuće jeste da, evo, dvije stvari čak i nevezane za ekonomske mjere, obustava pravnih postupaka, dakle sudskih postupaka. Mi znamo da je naša sudska vlast već na koljenima i činjenica da među prvim, dakle, članovima zakona o borbi protiv ekonomskih posljedica virusa, vlada ovdje insistira na prekidu sporova, znači da odustajemo, kao što ni do sada nismo se borili za pravnu državu, ovdje na neki način eutanaziramo sudsku vlast. S druge strane, vrlo problematičan član jeste da će vlada podnositi izvještaj parlamentu o utrošku sredstava i menadžerisanju fonda jednom godišnje. Dakle, govorimo o ogromnom fondu, gotovo od milijardu maraka, gdje će vlada jednom godišnje nas obavještavati šta sa tim novcem radi. Tako da se naši amandmani tiču ove dvije stvari, ali definitivno šireg spektra pomoći privrednicima, između ostalog koji predviđa i finansiranje kamatnih stopa kredita privrednih, dakle pravnih lica za trajanje pandemije, zatim širi spektar pomoći u vidu plaćanja punih doprinosa onim firmama, uposlenicima onih firmi čiji je rad zabranjen odlukom vlade Federacije Bosne i Hercegovine, pri čemu razdvajamo, dakle, one firme koje su ostvarile gubitke i one firme kao rezultat odluke vlade i one firme koje su ostvarile gubitke kao rezultat pandemije i globalne krize. I tako dalje, i tako dalje. Uključujemo i freelancere koji se oslobađaju plaćanja poreza do 1000 maraka mjesečno, ali hoću reći, ono što nama treba jeste širi dijalog. Vrlo je zabrinjavajući Zakon o radu koji je već poslan u nacrtu kantonima da se odrede i ja bih rekla grubim rječnikom, ali rekla bih opravdanim, da on ima i svojih robovlasničkih elemenata i upozoravam i radnike i firme koje će biti naravno obuhvaćene ovim izmjenama, pokušajem ovih izmjena, da obrate pažnju na sva ona prava koja im se pokušavaju oduzeti. Tu se radi naravno o prilagođavanju kolektivnih ugovora. Tako da ja ću vas također upozoriti da je Ustavni sud već proglasio i Zakon o izmjenama dopunama člana 9 Zakona o radu neustavnim, tako da se mi možemo sa ovom nesmotrenošću, bahatošću i neorganizovanošću federalne vlade, ona može rezultirati kasnijim tužbama, proglašavanjem neustavnosti tih izmjena zakona i u konačnici isplatama u stotinama miliona maraka obespravljenih radnika. Tako da ovaj, ponavljam, fijasko parada neorganizovanosti i bahatosti kojoj svjedočimo će imati katastrofalne posljedice i mi se trudimo, ponavljam, kao opozicija da intervenišemo, sugerišemo, stavljamo se na raspolaganje kako bi zajedno spriječili te posljedice. Da li, kažete da se stavljate na raspolaganje, da li ima nekog kontakta, saradnje, usvajaju li se prijedlozi, očekujete li da će amandmani koje ste pomenuli biti usvojeni? Pazite, postoje i amandmani, korektni amandmani i drugih stranaka koji su uputili na ovaj zakon. Mi ćemo raditi na toj vrsti koordinisanja danas sa drugim strankama, pokušavajući naći zajednički jezik sličnosti između amandmana koje smo predlagali. Dakle, ovdje se ne radi o samo amandmanima naše stranke i mi tu ne insistiramo da se isključivo radi o našim amandmanima. Pažljivo smo analizirali i amandmane kolega koji su također ulagali izmjene i
neke od njih podržavamo, tako da pokušavamo naći zajednički jezik na svim frontovima. Desile su se jedne konsultacije između federalne vlade i opozicije, rekla bih kozmetičke u trajanju možda od sat vremena, kako bi se podijelila, pokušaj podjele odgovornosti vlade zajedno sa drugim strankama, ali sa pokušajem podjele odgovornosti onda morate i slušati vaše sagovornike po čemu ova vlada premijera Novalića nažalost nije poznata. Jer sjetimo se da smo ovu vrstu amandmana vezano za racionalizaciju troškova ulagali na prošlogodišnji budžet i budžet prije te godine, kada smo insistirali da se upravo plate nas izabranih, imenovanih dužnosnika ne povećavaju zajedno sa povećavanjem plata javnog sektora, gdje smo bili na neki način optuženi za politikanstvo. Sad se ponovo vraćamo rješenjima naše stranke i nadam se da ćemo ovaj put prisiljeni krizom barem biti pametniji. Kakva su primanja zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine tokom pandemije? Apsolutno prevelika i to je ono na što smo, kažem, ne samo u pandemiji, već govorili i prošle godine prilikom usvajanja budžeta. Ja se iskreno nadam da ćemo prestati sa političkim kampanjama i pričom o doniranju, individualnom doniranju sredstava, jer to smatram neodgovornim, pa čak i vulgarnim u ovoj situaciji, već pristupiti sistemskom rješenju, te da će oni koji sada doniraju novac narodnim kuhinjama, a prije toga su glasali protiv smanjenja vlastitih plata, ovaj put se vratiti za sto i donijeti prave odluke. Ja se nadam da ćemo, dakle, nakon izmjena, odnosno pregovora socijalnog dijaloga za izmjene kolektivnih ugovora, pristupiti ozbiljnom smanjenju plata, ali isto tako pristupiti izmjenama koje ne obavezuju, dakle, smanjenje plata državnih parlamentaraca Ustavom, kao i federalnih parlamentaraca ne obavezuju da se vežu za javni sektor, već da se naše plate neovisno o koeficijentima, odnosno neovisno o platama državnih službenika mogu smanjiti. Tako da je to rješenje koje je naša stranka već uputila na državnom nivou, izmjene Ustava koje omogućavaju smanjenje plata državnim parlamentarcima, ali bez da to utiče na zdravstvene i penzione fondove, odnosno da se radi o paušalnom, uslovno rečeno, smanjenju plata, dok za federalni parlament predviđamo isto, dakle, proporcionalno smanjenje plata na osnovu primanja, tako da naše plate koje su najveće bi bile proporcionalno najviše i smanjene. Kada ste već pomenuli državni nivo, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je na 14. korespondentnoj sjednici održanoj 9. aprila usvojila zaključak o pokretanju inicijative za donošenje zakona o dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koju dostavlja Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ima li Centralna izborna komisija ovlasti da odgoji izbore i da li oni trebaju biti odgođeni? Broj 1 nema, broj 2 apsolutno ne. Ovdje se radi o političkom oportunizmu, a ne nikako brizi za građane i borbi protiv virusa. Mi smo zemlja koja ima najduži rok za raspisivanje izbora koji traje 5 mjeseci. Ne postoji nikakav razlog da se u maju odgađaju oktobarski izbori. I tako da smo mi već uputili u proceduru, dakle u državnom parlamentu, izmjene koje nam omogućavaju brže raspisivanje, efikasnije raspisivanje izbora bliže, dakle, oktobarskim izborima. S druge strane, žao mi je što ovu krizu stranke koriste da izbjegnu političku odgovornost za nošenje sa ovom posljedicom, jer oktobar bi morao biti referendum građana o tome koliko su zadovoljni sa načinom na koji se vlast borila sa ovom krizom, efikasno odgovorila na ovu krizu po svim onim kriterijima o kojima smo govorili. Pritisak vladajućih stranaka da se odgode izbori je politički pritisak, a ne nikako stvar ekonomije ili zdravstvene brige. Dakle, za sve propuste koje pravi i koji će praviti u narednim mjesecima pokušavaju izbjeći odgovornost u oktobru. Ne postoji prepreka da se izbori raspišu, te da se omogućava donošenje odluke, dakle, bliže oktobru, u smislu ništa nas ne sprečava da u augustu procijenimo da li je oktobar pravo vrijeme kada se izbori trebaju držati, odnosno da li se eventualno trebaju minimalno pomjeriti. Tako da, ponavljam, mi se kao opozicija trudimo biti ovdje politički odgovorni, a ne koristiti krizu za ovu vrstu mahinacija koje su izuzetno opasne, rekla bih, i u zemlji u kojoj je svakom slučaju potrebno više transparentnosti i demokratije i to malo mehanizama koje imaju građani na uticanje, dakle, za formiranje vlasti, žele im se ovom prilikom oduzeti.
Gospođo Čudić, evo vratit ćemo se Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine za kraj. Ekonomija nas neće čekati. Šta ukoliko se situacija po pitanju razvitka i generalno privrede u Bosni i Hercegovini tokom pandemije ne počne rješavati malo brže? Šta mogu očekivati građanke i građani Federacije Bosne i Hercegovine za, ne znam, 20-ak dana, evo da dam taj rok? Pazite, moja je također odgovornost kao zakonodavca da nudimo nadu i da nudimo rješenja, naravno ne samo kritiku. Vidimo da se svijet postepeno ekonomski otvara, pa ne samo svijet već i region, i vidimo signale iz Njemačke i Austrije kao i Slovenije i Srbije o postepenom otvaranju ekonomije, pronaći balans između zdravstvene zaštite koja je naravno na prvom mjestu, ali i zaštite primanja i osnovnih, dakle, ljudskih ekonomskih potreba. Naći taj balans jeste teško, ali ono što očekujemo od vlasti, i državne i federalne, dakle i entitetskih vlasti kao i RS-a, jeste da ponude jasnu viziju u narednim sedmicama kojim tempom možemo očekivati postepeno otvaranje, i naravno na osnovu stanja na terenu možemo revidirati te odluke, jer pazite, ekonomija zavisi od percepcije i od stabilnosti. Ono što danas čini vlast jeste da im ne nudi niti perspektivu razvoja, niti percepciju kontrole nad situacijom, niti jasnu viziju kako im može pomoći. Ja se iskreno nadam da će vlasti dorasti ovom momentu i da će pokušati ponuditi jasne i precizne odgovore građanima, jer sve što smo do sada čuli jeste kontradiktorne izjave članova identične vlade. U 48 sati ministrica financija pobija premijera, da bi zatim naredni dan premijer govorio o stabilnosti ili nestabilnosti, recimo, penzionog fonda. Za ljude koji su kući već psihički nervozni zbog izolacije, ova vrsta konfuznih poruka je pso na ranu. Gospođo Čudić, hvala vam što ste ovoga jutra govorili za Novi dan. Hvala vama, pozdrav građanima i ostanite sigurni i zdravi. Ostanite sigurni i zdravi. Sabina Čudić uživo iz našeg eksternog studija bila je gošća jutarnjeg programa N1 televizije.